Rumunjskoj za Novi Pazar i fudbalski klub nastupaju sa brojem 1 Zlatko Zečević, 2 Bojan Đorđević, 9 Miloš Mić, 14 Admir Kecap, 20 Dejan Rucmir, 26 Slobodan Vuković, 27 Vladimir Radivojević, 30 Marko Jeftović, 31 Žarko Udovičić, 99 Miloš Tintor i sa brojem 17 debitant u ekipi Novog Pazara, Brazilac Bruno Oliveira de Matos. Za redni igrač domaćih tima, za 51 Miloš Budaković, 8 Ivan Obrovac, 11 Nemanja Vidaković, 23 Ibrahim Arifović, 28 Kenan Ragipović, 69 Stefan Savić i sa brojem 77 Predrag Pavlović. Utakmicu između ekipa Novi Pazar i Jagodina sudi glavni arbitar Kiš Čepek i Robert iz Novog Sada, prvi pomoćnik Branko Pavlović Zrenjanin, drugi pomoćnik Dejan Patočan Vršac, četvrti sudija Milan Mihajlović Beograd i dodatna pomoćna sudija Dejan Anđelković Kruševac i Petar Piper iz Čačka. Delegat Fudbalskog saveza Srbije na ovoj utakmici je gospodin Rade Popović iz Čačka. Dakle, poštovani ljubitelji fudbala u Pazaru, dobrodošli u utakmicu sedmog kola 1 Super lige Srbije, prvi put pod reflektorima Novi Pazar Jagodina. Još jedan put dobrodošli na utakmicu 7. kola 1 Super lige Srbije. Meč između ekipa Novi Pazar i Jagodina.
sa pirotehničkim sastavom, molim vas.
Svi jako. Jebova spalma! Jebova spalma! Jebova spalma! Jebova
2:0 vodi Novi Pazar. Strelac Vladimir Ivanović. Bravo, majstore.
uvijek kad pobjeda zavedeva. Ajde se gledali, ajde! Ajmo bre pazarci, ajmo se gledali! Ajde! Ajde, ajde! Ajde pazarci! Samo tebe voli Pazare! Ajde simpatizeri, ajde bre gole ruke! Gole ruke! Nej, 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 nej! Ajde zapad ruke! Ajde istok! Ajde istok! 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 Ajmo ruke, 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 ruke! Ajmo jako, sve dok ne ustanu, pa nije ovo bioskop, ljudi! Ustanite pazarci! Ustanite pazarci! Ustanite pazarci! Ustanite pazarci! Ustanite pazarci! Ustanite pazarci! Kole skače mrzi pazar, hej, hej, hej! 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 Halo! Ustanite pazarci! Ustanite pazarci! Ustanite pazarci! Ustanite pazarci! Ajmo ruke, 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 ruke. Pazar šampion, pazar šampion, pazar šampion, pazar šampion, pazar šampion, pazar šampion, pazar
mnom. Rana za mnom. Idemo jako, Alija da grmi. 3, 2, 1. Jače. Jače za Rahmet. Aliju. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ajmo još jednom jako. 3, 2, 1. Ajmo ruke, brzo. Mi Bošnjaci! Alo, ajde. Ruke. Slušajte, jagodinci. Fenerbahče! Ajmo jako, momci, ajmo, svi. Fenerbahče, ale! Novi Pazar!